Predškolska ustanova Nata Veljković uputila je zahvalnost svim roditeljima koji su iskazali poverenje na taj način što su u velikom broju prijavili decu za učešće na završnoj priredbi na Slobodištu, iako je još neizvesno da li će epidemiološka situacija dozvoliti realizaciju ovog događaja. Istakla je direktorka ove ustanove Vesna Živković, koja se osvrnula i na funkcionisanje ustanove u prethodnom periodu. Ponosni smo na to što su zaposleni različitih profila stručnosti naše ustanove, čak i u složenim uslovima za obavljanje delatnosti tokom pandemije virusa COVID-19, kontinuirano radili i rade na podizanju nivoa efikasnosti i efektivnosti, odnosno održanja i unapređivanja kvaliteta vaspitanja i obrazovanja dece predškolskog uzrasta kroz ostvarivanje ciljeva i principa delatnosti predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Mi moramo da istaknemo da su sve grupe i u gradskim i u grupama na seoskom području i pored činjenice što su zaposleni i članovi njihovih porodica bili pod velikim rizikom kad je reč o uslovima u kojima se živi i radi, ipak funkcionisale. Vaspitno-obrazovni rad je realizovan po jednom od nekoliko modela, kroz neposredan rad sa decom u vrtiću ili pružanjem stručne podrške deci i porodicama na daljinu putem digitalnih tehnologija. Pružanje stručne podrške roditeljima za unapređivanje roditeljskih kompetencija je u prethodnom periodu vršeno i posebnim oblicima savjetodavnog rada, neposrednog i na daljinu, i u slučajevima kada su se oni nama obraćali ili kada su stručni organi ustanove procenjivali da je takva vrsta podrške dobrodošla. Dakle, ustanova je u kontinuitetu, bez prekida obavljanja delatnosti, funkcionisala od marta prošle godine pa sve do danas. A nadamo se da ćemo svi zajedno uskoro izaći iz nepovoljne epidemiološke situacije i otvoriti vrata kao nekada, da roditelji sa decom fizički ulaze u vrtić i zajedno sa zaposlenima pružaju neposrednu podršku dečjem razvoju i napredovanju u samom vrtiću, što u prethodnom periodu, nažalost, nije bilo moguće. Principi predškolskog vaspitanja i obrazovanja o kojima se neposredno brine država, lokalna samouprava i naša ustanova su dostupnost, demokratičnost i otvorenost. Uvažavajući zakonske odrednice o načinu formiranja grupa u pogledu minimalnog broja dece, ustanova u saradnji sa lokalnom zajednicom u kontinuitetu radi na obezbeđivanju naročito teritorijalne dostupnosti predškolskog vaspitanja i obrazovanja. U prethodnih 10 godina su otvorena 3 nova vrtića u gradskom jezgru, a u narednom periodu će biti izvršena dogradnja još 2 objekta, čime će vrtići postati dostupni za još najmanje 200 porodica sa decom ranog uzrasta. Pored toga, kada je reč o deci predškolskog uzrasta i njihovim porodicama koji žive u naseljenim mestima na seoskom području, ustanova u saradnji sa lokalnom samoupravom ulaže maksimalne napore da što više dece pohađa različite predškolske programe. S tim u vezi, kao možda jedina ustanova u Srbiji, vršimo svakodnevni prevoz dece sa 2 minibusa. Uz to, kao jedinstvena usluga pružanje podrške porodicama i budućim roditeljima na nivou Republike, za koju se nadamo da će uskoro zaživeti na teritoriji svih naseljenih mesta u našem gradu, jeste i usluga mobilnog savjetovališta, koje pored zaposlenih u našoj ustanovi čine i predstavnici Doma zdravlja i Centra za socijalni rad. A na kraju ipak želimo da istaknemo da smo kao ustanova bili, jesmo i ostaćemo otvoreni za sve predloge naših sugrađana, kao da smo i tu, da kroz konstruktivne razgovore otklonimo sve dileme ukoliko ih ima. Ovo ističemo i zbog toga što su se u prethodnih nekoliko dana u javnosti, nažalost, pojavile netačne informacije o načinu rada naše ustanove, koje dovode do dodatnog uznemiravanja javnosti u uslovima pandemije COVID-19. Stoga, još jednom, pozivam sve građane, predstavnike institucija, organizacije civilnog društva da razgovaramo, da razrešavamo dileme i tako zajedno dajemo doprinos ostvarivanju dobrobiti za svako naše dete i time obezbedimo kvalitetne uslove za održivi razvoj naše zajednice, našeg grada koji ove godine obeležava 650. godišnjicu svog postojanja.